Danas uručujemo ugovore za 23 korisnika javnih ustanova iz 14 lokalnih samouprava. Ugovori su vredni 70 miliona dinara i sredstva su obezbeđena preko pokrajinske vlade, odnosno sekretarijata za energetiku, a namenjena su nabavci štedljive rasvete, odnosno energetskoj efikasnosti. U proteklih 2,5 godina za ovu namenu pokrajinski sekretarijat je obezbedio više od 200 miliona dinara, a preko Uprave za kapitalna ulaganja u ovu svrhu plasirano je za prethodnih 2,5 godine više od 330 miliona dinara, dakle više od 530 miliona dinara za energetsku efikasnost pokrajinska vlada obezbedila je u prethodnih 2,5 godine. Korisnici su javne ustanove, višestruka je benefit ovih ulaganja, konkretno sa ovih 70 miliona dinara, koliko su vredni današnji ugovori, korisnici će obezbediti i kvalitetniju rasvetu i manje finansijskih sredstava će se izdvajati za plaćanje električne energije, ali i ne manje važno, mnogo manje zagađenje životne okoline kroz savremenu LED rasvetu. Konkretno kroz ovih 70 miliona dinara procenjuje se da će manja potrošnja biti električne energije za negde oko 1 milion kilovat časova godišnje. Prevedeno u finansijska sredstva, to je ušteda negde oko 8,5 miliona dinara godišnje. Prosečan povrat sredstava koje se ulažu na ovakav način je negde oko 5 godina, maksimalan povrat oko 8 godina, dakle to je dobro uložen novac iz pokrajinskog budžeta, to je kvalitet javne rasvete u tim ustanovama, to su manji računi za električnu energiju, a podsjećam vas da se ti računi plaćaju ili iz budžeta lokalne samouprave ili pokrajine ili Republike, u zavisnosti ko je osnivač tih ustanova. Konkretno ovim ugovorima su obuhvaćene osnovne škole, srednje škole, visokoobrazovne ustanove, gerontološki centri, zdravstvene ustanove i sportski objekti. Nastavit ćemo sa finansiranjem energetske efikasnosti u narednom periodu. Iz godine u godinu sredstva koje obezbeđujemo u pokrajinskom budžetu za ovu namenu rastu i spram tih trendova gledat ćemo da i u nekom narednom periodu budu što veća, a pozivamo predstavnike lokalnih samouprava, one koji se nalaze na čelu javnih ustanova, da pripremaju dokumentaciju i da idu u korak sa ovim našim konkursima i da objekte kojima rukovode čine energetski efikasnijim, ali i kvalitetnijim za njihove korisnike.